2020. godini želimo praktično da nastavimo sa istim tempom. Dakle, ono što smo od početka od formiranja Ministarstva sporta i mladih forsirali, to je da uključujemo što veći broj djece u sportske aktivnosti, da radimo u kontinuitetu na adaptiranju sportske infrastrukture širom Crne Gore. Podsjetit ću da smo u protekle 3 godine 41 sportsko igralište, sportski teren rekonstruisali iz budžeta Ministarstva sporta i mladih i da smo samo u školskom sportu uključili preko 70 škola, preko 2500 djece i 160 nastavnica i nastavnika fizičkog vaspitanja. Također, ono što nam je značajno i što moram da kažem kao jedan novitet, to je da ćemo krenuti sa projektom dječjeg sporta. Dakle, na taj način sufinansirat ćemo članarine roditeljima u našim nacionalnim sportovima i ne samo nacionalnim, nego ćemo imati jedan širi, da kažem, obuhvat sportova i na taj način željeti da djeci koja žele da se uključe u sport pomognemo praktično njihovim roditeljima da te članarine lakše plate, a sa druge strane konkretno sa tim potezom uradit ćemo da imamo više djece nego što imamo u ovom trenutku u sportu. Sve to radimo zbog toga da bismo širili bazu, jer zaista ne postoji država na svijetu koja s razmjerom svoje veličine i broju stanovnika postiže ovakve sportske rezultate i ima ovakve sportiste kao što ima Crna Gora. Kao što ste vidjeli iz mog odgovora, bazirani smo na mladima, bazirani smo na djeci, želimo sa te strane da uradimo još više i zaista to negdje vidim kao aktivnosti što se tiče sportske oblasti. Ono što je također veoma značajno reći da planiramo da u još većem iznosu podržimo vrhunski sport, dakle nacionalne sportske saveze koji, a podsjetit ću da će ovo biti 4. konkurs praktično u rekordnom iznosu od kada je formirano Ministarstvo sporta i mladih i želimo na taj način da nacionalnim sportskim savezima pružimo svu moguću finansijsku logistiku da i oni može da sprovode, da kažem, svoje programe iz svojih aktivnosti koje su potrebne. Podsjetit ću još jednom da smo postali država koja ubjedljivo ima najveće nagrade i beneficije što se tiče sportista i njihovih sportskih rezultata, ne samo državu u regionu, već i po podacima koje imam, rijetko koja vlada na nivou Evrope ima ovakve sa nivoa vlade, da kažem, nagrade za sportske rezultate koji se ostvaruju najistaknutije sportske rezultate na međunarodnoj sceni. Također, s obzirom da smo i Ministarstvo sporta i mladih na polju omladinske politike, imamo zaista veoma velike ambicije. Sljedeće godine krećemo od januara sa programom za mlade, koji praktično treba da bude usvojen i da praktično u odnosu na analizu potreba mladih na tom polju uradimo također podržavamo omladinsku politiku i da praktično sufinansiramo te projekte. Također, rekao bih da smo u protekle 2 godine na polju omladinske politike postigli značajne rezultate što se tiče ingerencija resora na čijem sam čelu. Sa 800.000 eura podržali smo 150 projekata omladinskih projekata, kroz kojih gdje su 20.000 mladih ljudi direktno bili uključeni, a 50.000 mladih indirektno kroz taj projekt.